Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. U Srbiju je stiglo još 50.000 doza vakcine Sputnik V, ali i 150.000 doza vakcine kompanije AstraZeneca. Naša zemlja tako uz Ujedinjene Arapske Emirate postaje jedina zemlja koja ima više od 3 vakcine na raspolaganju, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, te zamolio građane da se ne opuštaju. Avionom iz Istanbula stiglo 150.000 AstraZeneca vakcina i to nije samo 150.000 doza, to je 150.000 vakcina, zato što ovde revakcinacija sa AstraZeneca vakcinom ide posle 12 nedelja, dakle mi imamo ugovore i ne samo ugovore, već i znamo da ćemo imati te vakcine. U Srbiji je prema posljednjim podacima vlade izvršeno 1.230.836 vakcinacija protiv koronavirusa i 428.202 revakcinacije. Prema broju vakcinisanih na milion stanovnika, Srbija je druga u Evropi poslije Velike Britanije, a prema broju revakcinacija na milion stanovnika prva je u Evropi, a slijede je Malta i Danska. Prema posljednjim podacima, u protekla 24 sata COVID ambulanti Doma zdravlja u Novom Pazaru javile su se 83 osobe. Analizirano je 48 testova, od čega je 7 pozitivno na koronavirus. Na bolničkom liječenju je 98 pacijenata, a od posljedica koronavirusa preminula je jedna osoba iz Novog Pazara. 5 pacijenata je na respiratoru. Ministar prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić izjavio je da stanje u školama po pitanju koronavirusa nije alarmantno. Porast broja novooboljelih od korona posljedica je odmora na pojedinim destinacijama tokom državnog praznika, ali da to ne znači da je obrazovni sistem ugrožen. Može se reći da zaista stanje ni na koji način nije alarmantno. Osjeća se blagi porast pre svega u srednjim školama, ali to ne prelazi 1% od ukupnog broja srednjoškolaca, što svakako govori o refleksiji jednog perioda koji je bio neposredno pre nekih 4, 5 ili 6 dana, ticao se državnog praznika. Sistematski pregledi budućih prvaka u Tutinu počinju 1. marta. Od ove godine potvrde o obavljenim pregledima će školama biti dostavljene elektronskim putem. Logopedski pregled će se obavljati u Tutinskom domu zdravlja. Vrlo je bitno da se naglasi da će se ove godine započeti sa pregledima, znači od 1. marta tekuće godine, i pozivam roditelje da u to vreme dođu i dovedu svoju decu da bi se dati sistematski pregledi obavili shodno datoj epidemiološkoj situaciji, da ne bi bilo, da se ne bi stvarale nepotrebne gužve. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić i predsjednik Bošnjačkog vijeća u Crnoj Gori Ejup Nurković potpisali su danas sporazum o saradnji sa predsjednikom Bošnjačke zajednice kulture Preporod, profesorom doktorom Sanjinom Kodrićem. Nakon potpisivanja sporazuma, predsjednica vijeća je rekla da vijeće i Preporod imaju višegodišnju uspješnu saradnju na svim poljima, naročito na projektima kulture, obrazovanja i nauke. Potpisani sporazum utvrđuje da će zajednički raditi na razvijanju i podizanju svijesti o važnosti bošnjačke kulture i identiteta Bošnjaka. Također, Bošnjačka zajednica kulture Preporod sa svoje strane će na neki način svoju pomoć i podršku pružiti vijećima i onda kada je riječ o permanentnom, cjeloživotnom obrazovanju nastavnih kadrova, posebno iz oblasti bosnistike, odnosno bosanskog jezika i bošnjačke književnosti, osobito kroz naš institut za bošnjačke studije. Planiramo i druge neke zajedničke aktivnosti, također edicija Bošnjačka književnost za djecu i mladi itekako je otvorena za učešće vijeća. Zapravo svaki projekt koji Preporod radi je otvoren za učešće vijeća u smislu naših partnerskih suučešća u takvim projektima. Noć kada je Đole preplivao Dunav, naziv je skupa na kojem će se večeras u 19 sati na kraju žrtava racije građani Novog Sada oprostiti od legendarnog kantautora Đorđa Balaševića.
Uz lampione, Rozmarin, Đoletove pjesme i hor opere Srpskog narodnog pozorišta i posljednji pozdrav sa Dunavskih čamaca, Novi Sad će odati počast svom Panonskom mornaru. A nekoliko desetina građana, uglavnom mladih, okupilo se sinoć na platou kod Kulturnog centra Novi Pazar kako bi uz stihove omiljenih pjesama, kako su rekli, uputili posljednji pozdrav legendarnom kantautoru Đorđu Balaševiću. Ne lomite mi bagrenje, bez njih će me vetrovi oduvati. Pustite ih, moraju mi čuvati jednu tajnu zlatnu kao dukati. Ne lomite mi bagrenje, pod njima sam je ljubio, bosonog i odbeglu od sna. I Sarajevo je sinoć bilo u znaku Đorđa Balaševića. Čuvena vijećnica bila je osvjetljena fotografijom i stihovima ovog kantautora. Da rača ne bude ludila među ljudima, veliki nude zablude, plaše nas raznim čudima i svakoj bajci naude. Rata ne bude. Košarkaši Novog Pazara u dvorani Pendik sa ekipom Mladosti igraju meč 23. kola Košarkaške lige Srbije. Trener košarkaša Novog Pazara, Darko Kostić, rekao je prije susreta da će njegova ekipa na domaćem terenu pokušati da iznenadi vodeću Mladost. Četvrtoplasirani Pazar pokušat će da upiše 14. prvenstvenu pobjedu u najjačem domaćem takmičenju. I na kraju vijesti još o vremenu. U Sandžaku sutra, ujutro magla i slab mraz, u toku dana pretežno sunčano i toplo. Jutarnja temperatura od minus 2 do 6, najviše dnevna od 14 do 18 stepeni. U Novom Pazaru sutra sunčano i vedro, jutarnja temperatura minus 1, najviše dnevna oko 16 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vijesti, ne zaboravite i našu centralnu informativnu emisiju Dnevnik. Hvala na pažnji i doviđenja.